Članovi škole glume Centra za očuvanje tradicije i kulture TENT već nekoliko godina nižu pozorišne uspehe, a najveća želja im je bila da u našem gradu organizuju festival amaterskih pozorišta. Ove godine će je i ostvariti. U našoj školi u gimnaziji delili su se, to je bila promocija Divac omladinskog fonda i mi smo rešili da se prijavimo ove godine sa tom našom idejom festivala i desilo se da se svima svidelo i da smo prošli i mnogo smo bili srećni zbog toga jer konačno smo ostvarili nešto što smo od uvek želeli. Trudimo se da jednostavno postane nešto što će promovisati kulturu našeg grada i da ljudima jednostavno približimo pozorište. Obrenovački pozorišni susreti, kako je zvanični naziv festivala, realizovaće se od 18. do 20. novembra. Organizatori su detaljno isplanirali svaki segment, a realizacija je već u toku. Mi smo zamislili da to bude 5 predstava koje će doći kao gosti i 6. koja će biti naša predstava, revijalno odigrana, znači da ne učestvuje u takmičenju. Da, festival će biti takmičarskog karaktera, postojaće nekoliko nagrada za glavnu mušku, glavnu žensku ulogu, sporedne uloge, kostim i još neke. Prijave su već u toku i mogu da se prijave sve predstave sa teritorije Srbije. Sve amaterske predstave, sve amaterske dramske trupe sa teritorije Srbije. Žiri će biti petočlani žiri i činjeće ih profesori iz naših škola, profesori srpskog jezika i književnosti plus Marija Medenica koja je glumica u Narodnom pozorištu Novom Sadu. Čelnici Centra za očuvanje tradicije i kulture TENT pod čijim je okriljem škola glume prepoznali su značaj ovakve manifestacije i rado pomogli realizaciju iste. Naša je želja da ovo bude tradicionalna smotra, da ona iz godine u godinu bude sa više učesnika i da u gradu, moram to reći, pomognemo ideju da se konačno u našem gradu formira amatersko pozorište. Pritom, da ne bih bio pogrešno shvaćen, ne mislim da to treba da bude pri Centru za očuvanje tradicije i kulture, već na nivou grada, nekog kulturnog centra, sportskog kulturnog centra, gde god. I to bi bila kruna tog dela amaterskog stvaralaštva, jer mislim da interesovanje Obrenovcu za pozorište uopšte i postoji i ono ima svoju dugogodišnju tradiciju i konačno jako je puno pozorišnih grupa amaterskih u našem gradu. Mimo nas sve uspešno rade i mislim da je vreme da grad dobije svoje amatersko pozorište. Iako imaju pune ruke posla oko organizovanja festivala, domaćini paralelno pripremaju i novu pozorišnu sezonu. U planu imamo 4 predstave. Prva od njih biće Romeo i Julija Viljama Šekspira, pošto je ove godine 400-godišnjica Šekspira. I mislimo da je ovo jedan dobar način da se odužimo takvom stvaraocu i zato pripremamo Romeo i Juliju. Posle toga biće Nepodnošljiva brzina mirovanja, Dejan Dukovski. Zatim spremamo porodične priče Biljane Srbljanović i Šine Milene Marković. Festival amaterskih pozorišta održat će se po prvi put u našem gradu, a pored promocije dramskog stvaralaštva i širenja svesti o kulturi u Obrenovcu, mladi glumci će sa gostima razmeniti iskustva i ostvariti nova prijateljstva, kontakte i saradnje.